I ovdje smo da uradimo nešto i da se dogovorimo šta treba uraditi za veći kvalitet života na ovom području. To je jedna stvar, to je naša politika, to je naše opredeljenje. Drugo, nije mi poznato da su raspisani izbori. Ako vas neko nije obavijestio, izbore raspisuje predsjednik Republike. Kada se raspišu izbori, onda ulazi se u zonu određenih zakonskih ograničenja koja imaju za cilj zloupotrebu resursa u izbore. Prema tome, uvaženi... Pa, već iz nekih nevladinih organizacija već kažu da je pitanje zloupotreba. Nevladinim organizacijama je čitava godina i svaki dan u nekoj vrsti zloupotreba, jer oni žive na donacijama, a ne žive od realnih aktivnosti na terenu. Vlada mora da bude u kontaktu sa građanima, vlada mora da bude u kontaktu sa rukovodstvom opština, vlada mora da uradi sve da se resursi koje imamo valorizuju i da se pretvori u opšte dobro. A da sjedimo u kancelariji, rekli bi da ne izlazim i da ne idem na teren, onda bi pitali zašto sjedite u kabinetu, a ne idete na teren. Je li to logika? Još jedno pitanje. Izvolite. Da ste poslednji put kao zvaničnik bili u Mojkovcu. Zvanično je posjeti Mojkovcu. Pa ja sam u Mojkovcu vrlo često. Vrlo često. Kao zvaničnik, u zvaničnoj posjeti opštini. Ja mislim da sam bio kao potpredsjednik vlade i ministar pravde. Sjećam se. Ali sam ovdje vrlo često i mogu da vam kažem da je predsjednik opštine sa svojim timom prije desetak dana bio u mom kabinetu gdje smo razgovarali o svim ovim ovaj pitanjima. Dakle, ja idem na lice mjesta, kao što znate, kao što idem na autoput. Sjećate se, kada sam prvi put došao na autoput, imali smo svega 6 miliona eura potrošenih s kapitalnom budžeta za autoput. A danas imamo 73 miliona, samo posle 5 mjeseci. Znači, ne idem tamo da se slikam i zbog toga što želim da se vidim sa vama da bi vam dao izjavu, nego zbog toga da postaknem radove i dam impuls investitorima da ulažu novac i razvijaju projekat. Danas sam ovdje da to isto uradim izvođaču radova, jer smo mi investitori ovoga na ovom prostoru, kao i da izvođaču radova na putu za buduće skijalište kažem i zatražim da se rokovi poštuju i da se radovi izvršavaju kvalitetno, jer želimo da krenemo u sljedeću fazu. Ne želimo da uradimo 2,5 km puta, nego 5,5 km puta. Ne želimo da ih uradimo za 10 godina, nego želimo da ih uradimo u ovoj sljedećoj godini. Zbog toga sam ja na licu mjesta, ne zbog toga što čekam priliku da se pojavim pred vama i da vam dam izjavu.